Remix Lab upozorava korisnike na trojanca u emailovima koji korisnicima navodno šalje Skype Communications. Emailovi su dizajnirani kao obaveštenje Skype-ovog servisa govorne pošte o novoj poruci. U emailu se nalazi zip file u kome se nalazi 151 kilobajt veliki fajl sa dve ekstenzije WAV i EXE, koji je u stvari jedna verzija poznatog trojanca Zeus koji krade osetljive podatke sa zaraženog sistema. U ovom trenutku trojanca detektuje 21 od 48 antivirusa online servisa VirusTotal. Korisnicima se savjetuje da budu obazrivi sa primljenim emailovima, ali i da obrate pažnju na adrese sajtova na koje se upućuju. Ako dobijete ovakav email, obrišite ga. Ako je ovaj savjet zakasnio, ostaje vam da potražite pomoć antivirusa.